Građani Trebinja pozdravljaju realizaciju projekta popločavanje starog grada. Ovaj projekat je značajan i za razvoj turizma. To što je prvo prevashodno ljepše sve, a drugo za turizam, za razvoj koji je evidentan u zadnjih godina, sigurno će da doprinese većem razvoju, zato što je stari grad sam po sebi spomenik pod zaštitom države. Čitavom starom gradu će mnogo značiti ovo pločanje. Mislim, opet, nažalost, stari grad je malo možda i, kako se kaže, raspada se, kako tako možemo da kažemo, tako da će mnogo lijepo leći da se urede malo ulice, pa nadam se i zgrade i fasade i krovovi i tako malo da oživi opet ovaj stari grad. U prethodnom periodu, prethodne dvije faze, otprilike oko nekih 1400 kvadrata se završilo, popločalo, to smo finansirali iz sredstava budžeta grada, otprilike oko nekih približno 500.000 konvertibilnih maraka smo do sada uložili. Kroz ovaj projekat bit će urađena i nova kanalizaciona i vodovodna mreža. I naš cilj je da spustimo kompletne instalacije koje su u vazduhu, da spustimo u podzemlje, da pokušamo da kažem da i predložimo ljudima da svi oni koji to nisu do sada uradili da u narednom periodu urade, jer to tek kada se to odradi i završi, to će se da bude dosta drugačije. Uređenje starog grada počelo je prije 2,5 godine. Pola miliona maraka izdvojio je grad Trebinja, a vlada Srbije je donirala oko 2 miliona evra.